Nova sezona na Zlotskim pećinama. Lazareva pećina, turistički biser Borske opštine, od danas je otvorena za posetioce. Pored Lazareve pećine, u ovom delu Borske opštine, turisti mogu obići predele Lazarevog kanjona, koji je zbog bogate flore i faune pod zaštitom države, ali i prošetati visećim mostom iznad Zlotske reke. Speleolozi ukazuju da je Lazareva pećina s izmerenom dužinom od skoro 10.000 metara najduža u Srbiji. Bliže informacije o organizovanju posete Zlotskoj pećini zainteresovani turisti mogu dobiti na sajtu turističke organizacije Bor ili lično u ovoj ustanovi. Plaćajte račune na vreme. Javno preduzeće za stambene usluge u Boru poziva sve neredovne platiše i svoje dužnike da izmire svoje račune na vreme i da plate zaostala dugovanja što pre, da ne bi došlo do pokretanja sudskog spora i prinudne naplate dugovanja. Komunalne obaveze za stan se plaćaju do 15. u mesecu za prethodni mesec, a najkasnije u roku od 90 dana. Ukoliko se u ovom roku ne izmire obaveze, zaračunava se zakonska kamata. Ukoliko se pak komunalna obaveza ne izmiri posle roka od 10 meseci, naplata se vrši sudskim putem. Šalterska služba naplate komunalnih usluga u ovom borskom javnom preduzeću radi svakog radnog dana od 7 do 16 časova 30 minuta i subotom od 7 do 13 časova. Naplata se također vrši i u novom gradskom centru, u ulici Bobojeva broj 46, lokal 3, i to vremeno od 9 do 16.30 od ponedeljka do petka. Radovi na remontu. Nakon završetka grejne sezone, radnici Borske toplane će nakon prvomajskih i vatrešnjih praznika biti angažovani na remontu postrojenja, kako u toplani, tako i na remontu mreže. Ovo borsko javno preduzeće od polovine aprila korisnicima daljinskog grejanja omogućilo besplatan telefonski poziv na broj 08003031. Putem ovog broja telefona mogu se dobiti informacije u vezi sa pruženim uslugama toplane ili uputiti primedbe ili pohvale na njihov kvalitet. Na ovaj način Borska toplana nastavlja rad na stalnom unapređenju odnosa sa korisnicima i stvaranju obostranog poverenja. Pojedine građane iznenadila je najava distribucije da će im izmestiti strujomer van dvorišta. Iz EPS-a poručuju da nema razloga za brigu jer planiraju da na banderi i van privatnog poseda izmeste sva brojila iz kuća i individualnih objekata. Do sada su merna mesta najčešće premeštali zbog krađe struje ili iz tehničkih razloga, međutim sada se to radi planski u čitavim naseljima jer na to obavezuje zakon o energetici. Bratislav Džombić iz EPS distribucije navodi za RTS da je do sada izmešteno nešto manje od 100.000 mernih mesta korisnika distributivnog sistema. Dodaje da je plan da svake godine bude izmešten 1% mernih mesta, što je oko 35.000. Sve troškove izmeštanja mernog mesta snosi distribucija. Potrošači plaćaju samo u slučaju krađe struje. Povezivanje radnog staža. Od juna 2015. pa do danas povezan je staž za 6.725 radnika u Srbiji, pokazuju podaci PIO fonda. Ukupno je povezano 17.493 godine, 5 meseci i 10 dana staža, u iznosu od 1,1 milijarde dinara. Vlada Srbije 3. marta ove godine donela zaključak o produženju roka za povezivanje staža osiguranja do kraja godine, jer se prethodni zaključak iz juna 2015. godine primenjivao do kraja 2015. godine. Novi zaključak o povezivanju staža odnosi se na bivše zaposlene u subjektima privatizacije i preduzećima za profesionalnu orijentaciju, kao i zapošljavanje osoba s invaliditetom, koji su na dan 13. avgusta 2014. godine u poslovnom imenu imali oznaku u restrukturiranju, koji su stekli uslov za penziju, ali i poslodavac nije uplatio doprinose za ceo period rada. Ovaj zaključak se također odnosi na zaposlene u tim preduzećima koji u 2016. godini ispunjavaju uslove za penziju kojima po tom osnovu prestaje radni odnos, kao i na bivše zaposlene u stečajnim dužnicima nad kojima je stečaj otvoren u 2015. i 2016. godini.
U Boru utorak oblačno sa kišom. Duvaće umeren do jak severoistočni vetar brzinom do 7 metara u sekundi. Minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna 10 stepeni. Sledi pregled vremenskih prilika u ostalim gradovima istočne Srbije.